بسم الله الرحمن الرحيم. Spomenčemo definiciju. Hoće. Hoće, može. Definiciju ibadeta i drugi stvari, definiciju taguta i njegove podjele. Spomenčemo uz Allahu te barek ta'ala pomoć mudrost u slanju vjerovjesnika. Dobro, sada jednog od vas kada bi upitali, jednog kod nas kada bi upitali koja je mudrost slanja poslanika, šta bi rekli? Da mu je luka stoji. Jeste, dobro, međutim, da znamo to u podne, u ponoć, ajmo reći, da znamo 3-4 razloga zašto je uzvišeni tebarek je tada slao poslanike. To nećemo znati ako se zadovoljimo samo slušanjem informacije, jer tu informaciju ćemo zaboraviti. Jel u redu? 2, 3, 5, 10 dana zaboravit ćemo tu informaciju. Zaboravit ćemo i kada je napišemo. Međutim, nekada, za mjesec dana vratit ćemo se na tu svesku i vidjet ćemo koje su to mudrost slanja poslanika. Vidit ćemo šta je to tagut, vidit ćemo šta je to ibadet, definicije ibadeta i tome slično. Podjela tevhida i tome slično. Inna alhamdulillahi, nahmaduhu, wa nasta'inuhu, wa nastaghfiruhu, wa nastahdihu, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل Rabbi širah li sadri, ve jesir li emri, vahve lukdata min lisani, jefkahu qavli. Rabbi jesir ve e'in, ja kerim. Nepoznavanje Islama, draga moja braćo, još od 3. hidžretskog stoljeća se počelo pojačavati i pojačava se do dana današnjeg. Do te mjere da ljudi smatraju ono što je loše dobrim, a ono što je dobro lošim. I ovo je najava Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem kada su u pitanju dešavanja koja će se dešavati nakon njegove sallallahu alaihi ve sellem smrti. To jeste da će Islam biti stran, da ono što je od Islama bit će čudno, kao što je došlo u hadisu Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem kojeg je zabilježio imam Muslim, imam Ahmed u svom usnedu sa proširenom verzijom, proširenim metnom tekstom hadisa, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: Bede'e l'islamu gariba wa seja'udu kema bede'e. Kaže, počeo je Islam kao stran i vratit će se i bit će onako kako je i počeo. A Islam je, draga moja braćo, počeo tako da je bio stran, da ga je slijedilo svega nekoliko osoba. Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem, njegova supruga, Ebu Bekr i drugi mladi ashabi ili robovi. I tako će biti, draga moja braćo, pred kraj sudnjeg dana, da će se vjernici smatrati čudniji, da će biti manjina, garibi, oni koji će biti ponižavani, oni koji će se smatrati lošim iako rade dobro. I kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam u rivajetu kojeg je zabilježio imam Ahmed od Abdullah ibn Umara radijallahu ta'ala, kaže, ščućurit će se između dva mesečida kao što se zmija savije u svojoj rupi. Opisuje stanje vjernika pred kraj sudnjeg dana. Onda, kada će nastupiti sudnji dan, kako će biti stanje i položaj Islama. U drugom hadisu Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam objašnjava i kaže: ko su to garibi? Ko su ti stranci koji će se pojaviti i koji će čuvati Islam pred kraj sudnjeg dana? Kaže Allah, poslanik sallallahu alaihi ve sellem, oni koji ispravljaju i upućuju na dobro kada svijet postane pokvaren. I zato, draga moja braćo, u ovoj stvari, u ovom Islamu, uvijek će biti skupina koja će pozivati na dobro, koji će pozivati Allahu tebareke ve ta'ala i koji će pozivati da se ispravno on tebareke ve ta'ala obožava, da se klane ljudi širka i da se izvade iz tmina nevjerstva i uvedu u prostranstva Allahove tebarek ve ta'ana svjetlosti, njegove tebarek ve ta'ana vjere. Iz toga je došlo u hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem da ovoj vjeri
neće naštetiti oni koji je ostave. Danas vidimo ostavljanje ove vjere, ostavljanje islama, da ljudi često se zadovolje sa 5 dnevnih namaza i da ostave učenje Allahu tebarek ve ta'ala vjere detaljno. Nakon nekog vremena ostave džamat, nakon nekog vremena počnu da obavljaju namaze tako što obavljaju samo farzove, da bi na kraju počeli da preskaču namaze, što će ih odvesti sigurno u ostavljanje namaza i s tim će se rastaviti sa Allahom tebareke ve ta'ala vjerom. Tim činom će dati talak Allahu i tebareke ve ta'ala vjerom. Uz Allahu tebareke ve ta'ala pomoć govorit ćemo o tevhidu, o jednoći stvoritelja, o nečemu zbog čega smo stvoreni. Komentarisat ćemo dijelo Kitabu Tevhid od uvaženog šeha Muhammeda ibn Abdul Wahhaba, rahimahullahu ta'ala. Autor je započeo knjigu govorom Bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Povodeći se za govorom uzvišenog tebarek ve ta'ala koji je otpočeo kur'anske sure sa bismilom i povodeći se za imamom Buharijom i drugim imamima koji su pisali knjige, koji su otpočinjali svoje knjige i pisana djela sa bismilom i povodeći se za Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem koji je otpočinjao svoja pisma koja je slao kraljevima sa bismilom. Bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha milostivog samilosnog, od Muhammeda, Allahovog poslanika, tom i tom kralju. Govorit ćemo o razlogu stvaranja čovjeka. Govorit ćemo o riječima La ilaha illallah. Riječima koje su, od kojih nema ništa teže na vagi dobrih dijela. Riječi zbog kojih će čovjek ući u džennet. Naravno, ako ispravno dođe pred uzvišenog tebareke ve ta'ala sa ovim riječima. Jer može se desiti da čovjek zna ove riječi, međutim ne poznaje njihovo značenje. Može se desiti da zna ove riječi, međutim ne zna šta narušava ove riječi. I zbog toga je došlo kod imama Tirmizije uz njegovom sunenu od Abdullaha ibn Omara radijallahu ta'ala an, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: inna Allahe se yuhallisu rajulan min ummeti ala ru'usil khalaiqi yawmal qiyama fayunsharu alaihi 99 sijillan kullu sijillin mithla maddil basar. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem: uistinu će Allah na sudnjem danu proživjeti čovjeka iz ovog ummeta i kaže s njim će proživjeti, odnosno sa sobom će taj čovjek donijeti 99 sijillan, 99 svezaka, svaki svezak toliki koliko dopire pogled. U tim svescima nalazit će se njegovi grijesi, ono što je činio od ružnih dijela, pa će ga uzvišeni tebareke ve ta'ala upitati: da li negiraš nešto od ovoga? Zamislite, 99 svezaka, svaki svezak koliko dopire pogled. Pa kaže: da li negiraš nešto od ovoga? Kaže: ne, o gospodaru. Kaže: da li imaš opravdanje zašto si ovo radio? Kaže: ne, gospodaru. Kaže: da li imaš neko dobro djelo? Kaže: nema. Kaže mu uzvišeni tebareke ve ta'ala: ne, kod nas ti imaš jedno dobro djelo. Pa će uzvišeni tebareke ve ta'ala iznijeti i bit će donešena jedna bitaka, jedna kartica, poput lične karte, na kojoj će pisati: La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Nema drugog istinskog Boga koji zaslužuje da se obožava i bude obožavan osim Allaha, i svjedočim da je Muhammed Allahu poslanik, Allahu rob i Allahu poslanik. Pa će mu biti rečeno: uistinu ti imaš kod nas dobro djelo. To dobro djelo su ove riječi. Pa će reći: o gospodaru, šta mogu te riječi, to La ilaha illallah, protiv ovih grijeha? Uistinu je ovo mnoštvo grijeha. Pa kaže uzvišeni tebarek ve ta'ala: uistinu se danas neće zulum načiniti. Danas zuluma nema, nego gdje je tvoja vaga? Donesi vagu da izvagamo ovo što je pred tobom. Pa će biti donešena vaga, pa će na jedan tas vage biti stavljeno ovih 99 sidžila, svaki sidžil, svaki svezak koliko dopire pogled, a na drugi tas vage riječi La ilaha illallah, fatašet sidžila. Pa će sidžili, ovih 99 sidžila, odletjeti u zrak. Tako će biti teško ovo La ilaha illallah, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam,
uistinu se sa Allahovim imenom ništa ne vaga. I zabilježio je Imam Buhari u svom sahihu hadis od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala an, da je Allahu poslanik rekao: Men kale la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli shayin qadir, fil yawmi mi'ata marra. Onaj ko kaže nema drugog Boga osim Allaha, koji nema sudruga, lahul mulku wa lahul hamd, njemu pripada vlast, njemu pripada zahvala, do kraja zikra. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, bit će i imat će nagradu kao da je oslobodio 10 robova. وَكُتِبَتْ لَهُ مِئَةُ حَسَنَ, i bit će mu upisano 100 dobrih dijela i bit će mu izbrisano 100 loših dijela. I kaže, bit će mu to zaštita od prokletog šeitana sve dok ne omrkne. I niko neće doći sa boljim zikrom i boljim dijelom osim onoga koji ove riječi izgovori više puta. Riječi la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha. I zabilježio je Imam Tirmizi u svom sunenu sa dobrim lancem pronosilaca od Amra ibn Shuaiba radijallahu ta'ala, a on od svog djeda, da je Allah poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: Khayru du'a i du'a u jevmi Arafa, wa khayru ma kultu anna ana wa nabijuna min qabli la ilahi illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa hu ala kulli shayin qadir. Da je rekao, najbolja dova je dova na dan Arefata. Wa khayru ma kultu ana, a najbolje što sam ja rekao, što je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i što su rekli i kazali poslanici prije mene, jeste la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. I zabilježio je Imam Ibn Mađe u svom sunenu sa dobrim lancem prenosilaca od Džabira ibn Abdillaha radijallahu ta'ala, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Afdalu zikri la ilaha illallah wa afdalu du'ai alhamdulillah. Da je rekao, najbolji zikr jeste la ilaha illallah. I nema boljeg zikra, draga moja braćo, od ovih riječi, od zikra la ilaha illallah, a najbolja dova je alhamdulillahi rabbil alamin. I zabilježi Imam Buhari u svom sahihu od Usame ibn Zejda radijallahu ta'ala, da je rekao da poslao nas je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem u jednoj od bitaka, pa kaže, susreli smo se sa neprijateljem, pa sam ja u žaru borbe došao do jednog nevjernika, i kada sam podigao svoju sablju da ga ubijem, on je rekao la ilaha illallah, pa sam ga ja ubio nakon što je rekao te riječi, jer sam mislio da ih je rekao iz straha od sablje. Pa kada smo došli Allahovom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem, spomenuli smo ovaj slučaj. Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah?" Zar si ga ubio nakon što je rekao la ilaha illa Allah? Pa je ponavljao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ove riječi. A kaže Usama ibn Zaid radijallahu ta'ala: "Ja sam opravdavao svoj postupak tako što sam govorio da je to rekao iz straha od sablje." Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne prestaje da ponavlja ove riječi: zar si ga ubio nakon što je rekao la ilaha illallah? Pa kaže Usama, kaže, poželio sam da nisam primio islam osim taj dan, da Bog do nisam to uradio, da sam to uradio u džahilijetu, nakon, odnosno prije nego što sam postao musliman. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugom rivajetu: Efela šakakta an kalbihi hatta ta'lama qalaha am la. Kaže, zar si ti otvorio njegova prsa pa da znaš zbog čega je to rekao? U drugom rivajetu: Efela šakakta an kalbihi hatta ta'lam ajla zalika qalaha am la asadikun huwa aw kadhib. Kaže u trećem rivajetu, kaže, zar si ti otvorio njegova prsa pa si vidio da je on neiskren, odnosno da ih je rekao zbog toga zbog čega spominješ. I zabilježi Imam Buhari u svom sahihu od Itbana ibn Malika radijallahu ta'ala, da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: fa inna Allaha harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Uistinu je Allah zabranio vatri da vatra dodiruje onoga ko kaže la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, želeći time Allahovo lice, želeći sa time Allahovo lice. Pa džehennemska vatra, draga moja braćo,
neće dodirivati i dopirati do onoga koji kaže ove riječi i vajebtali bizanike vajha Allah i želi time Allahu wa tebareke wa ta'ana lice. I zabilježi ima Muslim u svom sahihu hadis od Ebu Hurere radijallahu ta'ala da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao el imanu bid'u wa seba'une au bid'u wa sittune šu'be. Kaže iman se sastoji od 70 ili 60 i nekoliko stupnjeva, dijelova. Efdaluha kavuluhu ili kavul la ilaha illallah. Kaže, sastoji se od 60 nekoliko ili 70 nekoliko dijelova. Najbolji dio i najbolji vid imana, vjerovanja, jesu riječi la ilaha illallah. I zabilježe ima Ebu Davud u svom sunenu sa ispravnim lancem pronosilaca od Mu'aza ibn Džabela radijallahu ta'ala da Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao men kane ahiru kelamihi la ilaha illallah dahala l'dženne. Onaj čije riječi, čije posljednje riječi na samrti budu la ilaha illallah, ući će u džennet. Dakle, osoba koja izgovori na samrti la ilaha illallah, ući će u džennet. Uistinu izgleda lahko, međutim, samo oni koji su preselili znaju kako to biva teško kada ti se meleki natovare na usta i ne daju ti da izgovoriš ove riječi kao što su trpali faraonu pjesak i glinu i vodu u usta kako ne bi izgovorio la ilaha illallah onda kada se želio pokajati uzvišenom tebareke ve ta'ala. I zabilježi imam u svom sahihu hadis od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala da Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao laqinu mautakum la ilaha illallah. Postičite one koji su na samrti, one bliže vaše koji su na samrti da izgovaraju la ilaha illallah, jer onaj koji izgovori riječi la ilaha illallah, a zatim preseli, ući će u džennet. Uz Allahu tebareke ve ta'ala pomoć, draga moja braćo, naš govor u sljedećih 67 predavanja, jer se ova knjiga sastoji od 67 poglavlja ili više, ako nam Allah dozvoli, družit ćemo se sa komentarom na ove riječi, čiju smo vrijednost spomenuli kroz 10 hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Riječi la ilaha illallah, odnosno riječi tevhida, riječi jednoće uzvišenog tebareke ve ta'ala. Riječ tevhid dolazi od imence wahada i wahidu, glagola wahada i wahidu tevhidan, učiniti nešto jednim. Učiniti nešto jednim. I zato je uzvišeni tebarek ve ta'ala rekao kul huvallahu ahad, reci on je Allah jedan. Odnosno ovo wahada i wahidu dolazi od broja ahad, wahid. Jel u redu? Kaže autor bismillahirrahmanirrahim kitabu tevhid, knjiga tevhida. I autor je započeo ovu poslanicu i ovo kratko djelo, iako se pred nama nalazi velika knjiga, kao što sam spomenuo, jako kratko djelo, spomenuo je govor uzvišenog tebareke ve ta'ala وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Dakle, otpočeo je ovo svoje djelo i govor o tevhidu sa govorom uzvišenog tebareke ve ta'ala وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Odnosno, želi da nam autor spomene razlog našeg stvaranja. Zašto smo stvoreni? Kaže uzvišeni, a ljude i džine nisam stvorio osim da me obožavaju, osim da mi ibadet čine. Tačan prevod jeste da mi ibadet čine. Da meni ibadet čine. Pa nismo, draga moja braćo, stvoreni osim da istinskom gospodaru ibadet činimo. Istinski gospodar, uzvišeni tebarek ve ta'ala, jeste onaj koji stvara. I ovu definiciju dobro zapamtite. Ko je gospodar? Ko je istinski gospodar? Allah subhanahu wa ta'ala. I slijedi njegov opis. I kada bi neko od nas rekao la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha, možemo slobodno reći da je ovo nepotpun prevod. La ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha je nepotpun prevod. Zato što danas imamo mnoga božanstva u raznim oblicima. Neko obožava Isa alaihi salam, neko obožava kravu. Da li su to božanstva? Zasigurno da su božanstva. Ne možemo negirati da su nečija božanstva. Nečije božanstvo jeste kamen. Stoga je ispravan prevod, nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da bude obožavano osim Allaha. Pa Allah subhanahu wa ta'ala jedini istinski gospodar. Istinski gospodar koji sve stvara. Dakle, ovo je definicija istinskog gospodara koji sve stvara, svim stvorenim vlada
i sve stvoreno održava i uređuje i sve stvoreno opskrbljuje. I samo ako se nađu ovi opisi kod stvoritelja, možemo za njega reći da je stvoritelj. A ovi opisi se nalaze samo kod uzvišenog Tebareke ve Teala. I ne mogu se naći kod Isa alejhi selam, ne mogu se naći kod Lata, Uzata, Hubela i drugih božanstava koja se obožavala i koja se obožavaju. Dakle, čovjek je stvoren, draga moja braćo, samo da bude Allahov istinski rob i da samo njega Tebareke ve Teala obožava. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ Nisam stvorio džine i ljude. Džini su nevidljiva Allahu tebareke ve ta'ala stvorenja. I općenito kada se u riječi nađu džin i nun, to aludira, dakle ta riječ i ta imenica aludira na nešto skriveno. Dakle, nešto što se ne vidi. Džin, džennet, džehennem, u svim ovim imenicama imamo džin i nun. I sve ili međnun, lud, ludost ne možemo vidjeti, je li tako? Međutim, u njemu se nalazi džin i nun i to aludira na nešto što je skriveno. Well, ins jesu stvorenja, odnosno ljudi, ljudska rasa. Illa li abudun, osim da meni ibadet čine. Kada govorimo o ibadetu, bitno je spomenuti šta je to ibadet. Jer ljudi kažu i žele reći da ibadete uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala, međutim taj ibadet i to njihovo robovanje uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala mora proći kroz ovu definiciju, kroz sito i rešeto ove definicije ili kroz usule koje su postavili islamski učenjaci, a to je da bude u skladu sa sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da bude učinjeno iskreno radi njega tebareke ve ta'ala. Pa najbolju definiciju da kažemo dao je Šejhul Islam Ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala kada je rekao: ibadet, obožavanje, robovanje jeste sveobuhvatno ime za sve ono što Allah voli i sa čime je on zadovoljan. Obratite pažnju, sve ono što Allah voli i sa čim je zadovoljan. Dakle, ja mogu činiti ibadet, međutim da Allah nije zadovoljan tim ibadetom i da on tebareke ve ta'ala to ne voli. Kaže, od govora i dijela, pa je govor ibadet. Ovaj moj govor jeste ibadet. Vaša šutnja u ovim momentima je ibadet. I dijela, sjedenje vaše i sjedenje moje je ibadet. Jel u redu? Vidljivih i skrivenih. Ono što vidimo i ono što je skriveno. Dakle, govor srca jeste ibadet. Također, Šejhul Islam ibn Tejmije rahimahullahu ta'ala kaže: ibadet je ime koje obuhvata potpunost ljubavi prema Allahu i njen najveći stupanj i potpunu poniznost prema Allahu i njen najviši stupanj. Pogledajte ovo. Ponekada čovjek može robovati nekome. Ponekada čovjek može se približavati nekome. Poput radnika svom poslodavcu. Da mu robuje, da kažemo. Da ono što mu on kaže, da on to izvrši. Međutim, da li taj čovjek ili taj radnik radi to sa potpunom poniznošću i sa ljubavi? Ukoliko to ne radi, onda mu on nije istinsko božanstvo. Je li tako? Onda je on lažno božanstvo. Odnosno, ta ljubav nije iskrena. Nije iskrena prema tome prema kome to čini. Dakle, može raditi, može se pretvarati, međutim, ako u njegovom srcu nema ljubav i nema poniznost, on nije iskren. Isto tako, mi možemo raditi djela, možemo obavljati namaz, možemo govoriti da volimo uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala, možemo udjeljivati sadaku, zekat, postiti i svaki vid i drugih ibadeta obavljati, međutim, ako se u tom ibadetu ne nađe poniznost, potpuna poniznost i ljubav prema tom ibadetu, taj ibadet se ne naziva ibadetom. I to nije ibadet. To nije ibadet na koji nas poziva uzvišeni tebarek ve ta'ala kada kaže: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ A ja ljude i džine nisam stvorio osim da mi ibadet čine. Prema tome, ljubav koja ne sadrži poniznost i poniznost koja ne sadrži ljubav ne bivaju obožavanjem, ne bivaju ibadetom. Dakle, ljubav koja ne sadrži poniznost i poniznost koja ne sadrži ljubav ne bivaju obožavanje, nego je obožavanje samo ono što sadrži u sebi potpunost
obiju ovih stvari. I ljubav i poniznost. Pa kada klanjaš, klanjaš ponizno sa ljubavlju. I samo tako bivaš od onih koji su obuhvaćeni ovim govorom uzvišenog Tebarek Vetala da te je stvorio samo radi robovanja. Da njemu ibadet činiš. U suprotnom da činiš, ne činiš ibadet. Jel u redu? Također šejhul Islam ibn Tejmije rahmehullah ta'ala kaže što se tiče onoga zbog čega su stvoreni. Da vole Allaha uzvišenog i njegovo zadovoljstvo, to je njegova vjerska volja i to je spomenuto u govoru uzvišenog Tebarek ve ta'ala uma halaktul džinne wal inse illa lija'budun. Dakle, to je vjerska volja, dakle, šerijatska volja, da kažemo da onaj ko želi da robuje uzvišenom Allahu Tebarek ve ta'ala, robovaće. Dakle, uzvišeni Tebarek ve ta'ala je dao slobodnu volju svakom od nas, da li ćemo iskreno robovati njemu ili nećemo. Za razliku od kosmičke volje koja se u svakom slučaju mora ispuniti. Poput smjena dana i noći ili odredbe uzvišenog Tebarek ve ta'ala, da li je neko vjernik ili nije. Da ga stvori uzvišeni Tebarek ve ta'ala kao vjernikom ili da ga stvori kao nevjernikom. Uz Allahu Tebarek ve ta'ala pomoć u ovoj knjizi govorit ćemo o samo jednoj, da kažemo, iako ćemo se doticati sve tri vrste teuhida, svima vama poznate te tri vrste teuhida, a spomenut ćemo ih ovdje. Kasnije, najviše što ćemo tretirati jeste teuhidu el-uluhije. Kaže uzvišeni Tebareke ve ta'ala وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ وَجْتَنِبُ الطَّاغُوتِ. Dakle, nakon toga autor je spomenuo govor uzvišenog Tebareke ve ta'ala i doista poslali smo svakoj zajednici poslanika, obožavajte Allaha, a klonite se taguta. Autor, nakon što je spomenuo razlog stvaranja čovjeka, spomenuo je da je ovo, i radi ovoga je slao poslanike svim narodima prije nas. Prije poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Od Adema, alaihi selam, do Muhammeda, sallallahu alaihi ve sellem, vjera je ista, vjera je islam. I akida se nije ni u jednom segmentu promijenila. Možda se mijenjao fik, i sigurno se mijenjao fik. I mijenjao se ahlak možda. I mijenjalo se neke stvari koje se tiču međuljudskih odnosa. Možda nasljedno pravo ili tome slično. Međutim, akida je uvijek ostala ista. Od Adema a.s. do Muhammeda s.a.s. i do sudnjeg dana, ono što je širk bilo za vrijeme Adema, širk je i danas. Ono što je bio mali širk, i danas je mali širk. Ono što je veliki širk, i danas je veliki širk. Što je bilo širk, i što je bio širk u vrijeme Nuha alejhi selam, i danas je širk. I danas ćemo vidjeti, draga moja braćo, kada govorimo o tagutu, vidjet ćemo, i ako se sjećate, ovdje smo govorili o prvoj fitni u islamu. Prvoj fitni i smuti koja se desila u islamu. I u samom uvodu tih predavanja smo kazali jednu jako bitnu stvar. A to je da se historija ponavlja. A nikako da se mijenja. Historija se ne mijenja, nego se samo ponavlja. Pa ono što je bilo 1428. bilo je 1836. Samo što se 1432. je zvalo jednim imenom, a 1800. i neke se zvalo drugim imenom. Jel u redu? Pa tagut za vrijeme Nuha alejhi selam se zvao iz sure Nuh. Ajde. Vomenate thalithatel uhra. Dakle, imena koja su spomenuta, to su bili taguti u vrijeme Nuha alejhi selam, a danas su to druga imena. Danas to ima možda, kao što smo spominjali ovdje, fudbalski klubovi ili tome slične koji se obožavaju i preko kojih se prelazi granica u obožavanju i robovanju i ljubavi i mržnje ili tome slično. Dakle, imamo i govorit ćemo najviše o tevhidu el-uluhije. Dakle, imamo, kao što smo spomenuli, tri vrste tevhida. Tevhidu rububije. Tevhidu rububije. Dakle, tevhid gdje priznajemo uzvišenom Tebarek ve ta'ala da je on Tebarek ve ta'ala vladar, da je on stvoritelj i opskrbitelj. Da on daje život i smrt, da donosi korist i štetu. I da on izdvaja i da se on izdvaja i samo on odaziva na dovu u nedaćama. Jel u redu? Dakle, ovo je tevhidu ar-rububije. Tevhid rububije. Dakle, ovo, obratite pažnju, draga moja braćo. Ovo svako od nas priznaje. I niko u ovom nema grešku.
I u ovome nisu imali grešku ko? Mušrici Mekke kojima je poslan Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zamislite, mi ovo priznajemo i bude nam poslan poslanik da nas poziva u islam. Danas, kao što kaže šejh Muhammed ibn Abdulwahab u drugom dijelu, kaže mušrici danas su gori nego mušrici koji su bili u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mušrici u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem su priznavali da je Allah stvoritelj, da on daje život i smrt, da je on taj koji vlada i on je taj koji opskrbljuje. I on je taj koji se odaziva dovi molitelja u nedaćama. Kao što su vam poznati kuranski ajeti gdje uzvišeni tebareke ve ta'ala opisuje njihovo stanje. Kul men jerzukuku minas sama'i wal ard. Kaže, reci, upitaj, ko vas opskrbljuje s neba i zemlje? Ili ko vlada sluhom i vidom? Ko izvodi živo iz neživog ili neživo iz živog i ko upravlja svime, kaže uzvišeni tebarek ve ta'ala, pita nevjernike, oni koji su mušrici, feseyekulun Allah, kaže, pa će oni reći Allah, pa su mušrici priznavali ovu stvar, da je uzvišeni tebarek ve ta'ala taj koji opskrbljuje s neba i zemlje, da daje vid i sluh, da on upravlja svim stvarima. Pa kaže uzvišeni tebarek ve ta'ala, zar se nećete sačuvati? Zar nećete pouku uzeti? Zar nećete povjerovati u ovog poslanika? I drugi kuranski ajet koji upućuju na ovu stvar. Kaže uzvišeni tebarek ve ta'ala, onaj koji se nevoljniku kada mu se obrati odaziva i koji zlo otklanja i koji vas na zemlji jedne drugima smjenjuje. Zar pored Allaha postoji i jedan drugi Bog? Tako se rijetko prisjećate i pouku primate. Pa uzvišeni tebarek ve ta'ala u ovom ajetu priznaje da se čak i nevjerniku u njegovoj dovi odaziva. Pa kada odu na otvoreno more i kada i valovi uzmu i kada se valovi poigraju s njima, dižu svoje ruke i mole koga? Mole uzvišenog tebareke ve ta'ala, a ostavljaju svoja božanstva. Pa im se uzvišeni tebareke ve ta'ala odazove, spasi kada dođu na kopno, krenu sa obožavanjem svojih kipova. I kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala, وَلَا إِنْ سَأَلْتَهُ مَنْ نَزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً. A kaže, a kada ju pitaš, ko s neba spušta vodu i njome mrtvu zemlju oživljava? Zemlja, kada se umrtvi, pa uzvišeni tebarek ve ta'ala spusti kišu. Ko je spušta i ko tu te plodove oživljava, sigurno će reći Allah. A ti reci hvala Allahu, ali većina njih ne razumije. Tauhid ar-rububije. I ovo je nešto što su priznjavali mušici Mekke kojima je poslan Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem. Tematika će nam biti tauhid al-uluhije, odnosno tauhid upućivanja ibadeta uzvišenom Allahu tebarek ve ta'ala, odnosno da je uzvišeni tebarek ve ta'ala jedini gospodar koje možemo i smijemo uputiti ibadet. I tauhidu esma i wasifat, tauhid imena i savršenih, lijepih imena i savršenih svojstava uzvišenog Allaha tebarek ve ta'ala, gdje je prepuna Allahova tebareke ve ta'ala knjiga opisa stvoritelja. Do te mjere da islamski učenjaci kažu da jedna trećina govori o uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala, odnosno njegovim imenima i njegovim svojstvima. I ovo ćemo vidjeti na završetku većine kuranskih ajeta da se uzvišeni tebareke ve ta'ala opisuje. Wa huwa arhamur rahimin. A on je od milostivih najmilostiviji. وَهُوَ الْعَلِيمُ الْحَبِيرُ. A on je onaj koji sve zna i o čemu je najbolje obaviješten. Pa uzvišeni tebarek ve ta'ala na kraju ajeta spominje svoja imena i svoja savršena svojstva. Kaže autor nakon govora وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَلِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Mi smo svakom narodu poslanika poslali: obožavajte Allaha, a klonite se taguta. Odnosno, uzvišeni tebarek ve ta'ala, kao što smo kazali, nije poslao nijednog poslanika osim sa ovom zadaćom. Da naredi obožavanje Allaha da se taguta klone.
Kaže, prije tebe nijednog poslanika nismo poslali, a da mu nismo objavili, nema Boga osim mene, zato obožavajte mene. Dakle, svakom poslaniku smo objavili jedno te isto. Nema drugog Boga osim mene. Nema drugog Boga osim uzvišenog tebareke ve ta'ala. I ovaj teuhid za koji su stvoreni i za kojim, i u kojeg su pozivali jeste teuhidu uluhije, odnosno teuhid namire i zahtjeva. Kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala i ubudullahe ma leku min ilahin gajru. Obožavajte Allaha, nemate vi nikakvog Boga osim njega. Pa je mudrost, draga moja, braćo, u slanju poslanika, to da uspostave hudže, da uspostave dokaz protiv nas. Dakle, kada je uzvišeni tebareke ve ta'ala upita da li su dostavili, da kažu dostavili smo. Jel u redu? Da nam dostave Allahu tebareke ve ta'ala riječ, odnosno ono što od nas zahtjeva, i da ostavimo ono što nam je on tebareke ve ta'ala zabranio. Pa možete zapisati da je od mudrosti slanja poslanika iqamatul hudže, da se uspostavi dokaz protiv ljudi. Drugi razlog jeste rahme, milost. Zato što su poslanici slani kao milost ljudima. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. A ja, mi te nismo poslali osim kao milost svjetovima. I treća stvar jeste بَيَانُ طَرِيقِ الْمُوسِلْ إِلَى اللَّهِ تَعَالَى. Da nam pojasni put do uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala. Da nam pokažu i kažu ovo je put do uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala. Jer mnogi ljudi, draga moja braćo, kažu ovo je put do uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala. Ne, poslanici su slani da nam pokažu najbrži i najbliži i najčišći put do uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala. Zato što čovjek, draga moja braćo, ne zna šta mu je to uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala naredio, a šta mu je zabranio, osim nakon što mu pošalje vjerovjesnika, odnosno poslanika. Pa kada nam pošalje poslanika, ono što nam poslanik naredi, ono na što nas uputi, to je najbrži i najljepši put do uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala. Kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala: "Vajtanibu tagut", i da se klonite taguta. Da se klonite taguta. Dakle, ja'budullaha wajtanibu tagut. Obožavajte samo Allaha. Dakle, obožavanje Allaha, draga moja braćo, nije ispravno ako obožavamo sa njim taguta. Ako obožavamo nešto mimo njega tebareke ve ta'ala, ili pri tom obožavanju u svom srcu imamo nekoga ko nam je na istoj ili većoj ravni sa uzvišenim, na istom ili većem mjestu nego što nam je uzvišeni tebareke ve ta'ala. Šejh Usejmin je spomenuo definicije taguta, odnosno šta je to tagut. Pa kaže vođtenibu tagut, kaže i klonite se taguta. Kaže tagut jeste sve ono što se i u čemu se prelazi granica. Dakle, sve ono u čemu se prelazi granica i može ličiti na obožavanje, dakle, to je tagut. I ovdje nerado smo spominjali, dakle, mnoge, danas je jako teško da kažemo, hajmo reći, imati jasan tagut, da kažemo ovo je tagut. Ovo je tagut koji se obožava. Međutim, draga moja braćo, vallahi, ovo govorim kako bi se sačuvali. Kako bi se sačuvali, jer mnogi od nas se povode u svojim životima sa emocijom. Međutim, u ovoj stvari, u islamu, moramo emociju skloniti na stranu. Nego slušati šerijatske tekstove i povoditi se za objavu. I mnogi od nas vole državu, vole domovinu, i svaki onaj koji stavlja domovinu i državu ispred uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala, to mu je tagut koji on obožava. Jel u redu? I svaka ona stvar koju staviš
ispred uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala, ili si tu ravan sa uzvišenim Allahom tebareke ve ta'ala, ili mu daješ pravo koje se ne daje osim uzvišenom Allahom tebareke ve ta'ala, znaj da je to tagut. Jel u redu? Međutim, ovdje imamo jednu stvar, dakle kada ovaj tagut ne biva tagutom, jeste da ta osoba, jer osoba nekada može biti tagut, predmet može biti tagut, knjiga može biti tagut, mobitel može biti tagut, fudbalski klub može biti tagut, tome slično, mora biti zadovoljan sa tim obožavanjem. Pa zato za Isa alejhiselam ne kažemo da je tagut zbog toga što on nije zadovoljan da bude obožavan. Dakle, imali smo slučaj da su ljudi brijali svoje glave, da kažemo, zbog pobjede ili poraza svog kluba. Jel u redu? Brijanje glave, draga moja braću, jeste ibadet uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala. Ibadet koji se praktikuje kada? Na hadžu i na umri. I glava se ne brije osim radi uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala. I onaj koji obrije glavu radi toga, uzeo je kao božanstvo, kao tagut, tu stvar. I ovdje vidimo, draga moja braću, da se ne smijemo povoditi za emocijama, nego za šerijatskim tekstovima. Pa ako staviš ili voliš nekoga radi nekog ili nečega, znaj da si prešao granicu po pitanju te stvari. Dakle, voliš nekoga zato što je iz Bosne i Hercegovine, mrziš nekoga što je iz Somalije, voliš nekoga zato što je crne puti, a ne voliš zato što je bijele puti ili tome slično. Voliš nekoga zato što je Bošnjak, ne voliš nekoga zato što je Rom ili tome slično. Dakle, sve ovo, draga moja braćo, upućuje na nerazumijevanje vjere. Da nismo razumijeli vjeru, da ne znamo šta je vjera. Ove stvari, tako mi Allaha, nisu se nalazile, da kažemo, kod najvećih mušrika Mekke, koje se nalaze danas kod nas. Koliko deci? I kaže autor, nakon toga spomnje i govor uzvišenog tebareke ve ta'ala, وَقَدَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. A tvoj gospodar naređuje, Ella ta'budu illa iya, kaže da ne obožavate nikoga osim njega. Vakada rabbuke, a Allah ne zapovjeda, a tvoj gospodar zapovjeda da ne obožavate nikoga osim njega. Wa bil walidaini ihsana, i da roditeljima dobročinstvo činite. I kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala, wa'budullah wa la tushriku bihi shay'a. Dakle, u ovom samom uvodu autor je spomenuo pet kuranskih ajeta i jedan hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i kaže i obožavajte Allaha i ne pridružujte njemu ništa. Dakle, to jeste naredio i stavio u dužnost, vakada rabbuke, naredio i stavio u dužnost, vakada rabbuke, stavio u dužnost, da dužnost je da obožavaš samo Allaha i da mu ne činiš širk. Kaže u ovom govoru, وَقَدَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ, dakle, sami ovi način na koji je došao kuranski tekst jeste أَلَّا تَعْبُدُوا, da ne obožavate. Ima značenje لا إله إلا الله. أَلَّا تَعْبُدُوا znači لا إله إلا الله. Kao što vam je poznato, riječi لا إله إلا الله u sebi sadrže negaciju i potvrdu. Jel u redu? Negaciju i potvrdu. Negaciju i potvrdu. Da li je jedno bez drugog ispravno? Nije, jel u redu? Stanje današnjih muslimana je šta? La ilaha. La ilaha, nema drugog Boga. Illa Allah, ne, osim Allah. Nema drugog Boga. Jel u redu? Illa Allah. Dakle, priznaju Allaha, međutim, sa Allahom, tebareke ve ta'ala, obožavaju nešto drugo. Činimo širk. Bilo da se radi o velikom širku ili malom širku. Dakle, vidjet ćemo, ova knjiga, draga moja braćo, tretira, vallahi, svaku stvar koju danas možemo uočiti u našem narodu i u koju mi upadamo. Dakle, tretira svaku stvar koju smo nekada načuli od naših starih, od kucanja u drvu. Danas, današnje stanje na našem podneblju jeste tako da sa ljudima koji nisu učili Allahu tebarek ve ta'ala vjeru, ne možeš razgovarati, da kažemo, trebao bi izbjegavati razgovor veći od, i duži od selama. Jer ako mu kažeš eselamu alejkum, alejkum selam, ako ga upitaš kako si, reće dobro, elhamdulillah, kud si odrvo, već je počinio širk.
Znači, odmah ti moraš ispravljati, jel tako? Moraš ga podučavati da je to širk, da nije dozvoljeno i tome slično. Nažalost, ovako je stanje. I na nama je, draga moja braćo, da popravljamo. Da popravljamo ovo stanje koje je kritično. I uzvišeni Tebarek Vetala je se zavjetova da će ovu vjeru sačuvati. I mi treba da budemo ti koji će čuvati i obnavljati ovu vjeru. Jer vjera, draga moja braćo, se haba. Dakle, ljudi mijenjaju ovu vjeru. Jedno od imena šejhul Islama Muhammeda ibn Abdulvehaba jeste obnovitelj Allahove vjere. Obnovitelj Allahove vjere. Da je obnovio Allahu tebarek ve ta'ala vjeru, koja se dosta bila izmijenila, koju su ljudi izmijenili. U vrijeme kada se on pojavio, znate kako izgleda Bekija? Mezar je u blizini poslanikove sallallahu alaihi ve sellem džamije. Znate kako izgleda? Jel vam poznato kako izgleda? Jeste li gledali slike? Dakle, jedna ravna površina gdje se vide mali kamenčići samo. Dakle, tako su obilježeni kaburovi ashaba Allahovog poslanika, ashabike Allahovog poslanika, tabina i svi oni koji su preselili u Medini, u gradu Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Ni na jednom kamenu nema ime i prezime. Danas. I to je od vremena Muhammed ibn Abdul Wahhaba. Prije njega, i on je došao u vremenu kada je to više izgledalo kao grad nego kao mezarije. Svaki kabur je imao posebno kube koje su obožavali ljudi. Kube, na njemu izgrađen kabura iše radijallahu ta'ala anha, kabur ovog ashaba, onog ashaba, kube gdje su ljudi išli, vješali nekada svoje već, tavafili oko toga, išli upućivali dovu tim ashabima, tim dobrim ljudima, ashabima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam i tome slično. Dakle, Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahimahullahu ta'ala, je došao i porušio sve te stvari. Obnovio Allahu tebarek ve ta'ala vjeru. I ovo nije pogrešan naziv i pogrešan izraz. Jer ovu kuću, njeni zidovi i njeni temelji će ostati isti iako je mi obnovimo. Pa recimo, ogulimo ovu fasadu koja se uprljala i ponovo stavimo novu fasadu. Šta smo mi uradili? Da li smo izmijenili kuću? Nismo izmijenili. Njeni temelji su ostali isti. Islam je ostao isti, međutim mi smo je obnovili, uljepšali i vratili na nje početni status i početnu tačku kako je izgledala u vremenu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Ella ta'budu illa iyyah, ella ta'budu ima značenje la ilaha illallah, da nema Boga, a u njegovom govoru illa iyyah, izuzev njega, ima značenje illallah, osim Allaha. A to je značenje riječi odane iskrenosti, kao što je uzvišeni Tebarek ve Teala rekao, reci o sljedbenici knjige, dođite riječi, hajmo se okupiti oko riječi istoj ili jednakoj, bitnoj i među nama i među vama, da obožavamo samo Allaha i da mu ne pridružujemo ništa drugo. I kaže uzvišeni, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Kaže ovaj ajet također objašnjava ibadet za koji su stvoreni, zbog kojeg smo stvoreni. On uzvišeni zaista uporedio je naredbu ibadeta koji je propisao sa zabranom širka. Dakle, u istom ajetu je spomenuo dvije stvari. Ja'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Obožavajte samo Allaha i nemojte mu širk činiti. Dakle, kao da želi reći jedno bez drugog, da kažemo ibadet, ako se pomiješa sa širkom ili bude u njemu primjesa širka, ili mi kako god lijepo i koliko god lijepo ibadet ili ako činili širk, to se neće nazivati ibadetom. I kaže uzvišeni Tebareke ve Teala, reci dođite, proučit ću vam što vam je gospodar propisao, da ne pridružujete njemu ništa. Dakle, ela tušriku bihi šeja, da uzvišenom Tebareke ve Teala ne pripisujete ništa. I kaže Ibn Mesud radijallahu ta'ala an, da je rekao, ko hoće vidjeti oporuku Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem na kojoj njegov pečat, neka pročita govor uzvišenog, dođite, proučit ću vam ono što vam je učinio svetim gospodar vaš. I kaže sve do riječi da je ovo moj ispravan put.
I posljednji hadis u ovom poglavlju, autor je spomenuo hadis koji su zabilježili imam Muslim, imam Buhari, imam Buhari, imam Muslim u svojim sahihima, od Muaza ibn Džebela radijallahu ta'ala da je rekao: jahao sam sa Allahom i poslanikom sallallahu alaihi veselem na magarcu. Pa mi on rekao: o Muaze, znaš li šta je Allahovo pravo prema ljudima i koje je pravo ljudi prema Allahu? Pogledajte, draga moja braćo, mi imamo pravo kod Allaha, međutim Allah ima pravo kod nas. Pa kaže: rekao sam, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Zatim je rekao: zaista je Allahovo pravo prema ljudima da ga ljudi obožavaju i da mu ništa ne pridužuju. Dakle, Allahovo pravo kod nas jeste da ga obožavamo i da mu širk ne činimo. A pravo ljudi prema Allahu, a naše pravo kod Allaha, da kažeš: gospodaru, ja imam pravo kod tebe, jeste, kaže, da ne kažnjava onoga i da ne kazni onoga komu širk ne čini. Pa kada dođeš na sudnji dan da mu kažeš: gospodaru, ja imam pravo kod tebe, širk nisam činio, tagute nisam vjerovao, zato me uvedi u džennet. I ovo je tvoje pravo kod uzvišenog tebareke ve taala. Pa sam rekao: Muaz radijallahu ta'ala kaže: o Allaho poslaniče, kaže, hoću li obveseliti narod, hoću li ljude obradovati sa ovim govorom? Uistinu ovo lijep govor. Dakle, da imamo pravo kod uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala. Kaže Allaho poslanik sallallahu alaihi ve sellem: nemoj ih obveseljavati, jer će zanemariti rad i osloniti se samo na ovaj govor. Dakle, ostavit će rad za Allahu, ostavit će ibadet, nego će se osloniti samo na ovaj govor. Dakle, uzvišeni tebarek ve ta'ala, draga moja braćo, kod nas ima pravo da ga obožavamo i da mu širk ne činimo. Kaže autor: u poglavlju se tretiraju sljedeća pitanja. Mudrost u stvaranju ljudi i džina. Ako sutra bude ispit, da znate, ne mora, ovo će biti dobrovoljni možda ispit nakon 10 poglavlja. 5-10 poglavlja kada prođe, možemo dati ispit. Jel u redu? Kako bi, draga moja braćo, što bolje sažvakali ove stvari. Jer kada ove stvari naučimo, vallaj, ništa ti neće naškoditi. Kada ovo shvatiš, ništa ti neće naškoditi. Kaže, mudrost, odnosno ovo poglavlje tretira sljedeća pitanja. Mudrost stvaranju ljudi i džina. Koja je mudrost stvaranju ljudi i džina? Samo da obožavaju uzvišenog Allaha tebareke ve taala. Obožavanje ibadet jeste teuhid, jer u njemu postoji rivalstvo i suparništvo. Obožavanje ibadet jeste teuhid, zato što u njemu ima rivalstva i suparništva. Dakle, haj obožavaj mene, haj obožavaj Allaha. Dakle, ima suparnike i ima rivalstva. Onaj ko to ne izvrši, on nije obožavao Allaha i u tom smislu je značenje njegovog govora: wala antum abiduna ma a'bud, niti ste vi obožavaoci onoga što ja obožavam. Mudrost u slanju poslanika. Zašto je Allah slao poslanike? Tri stvari smo spomenuli. Da nam pokaže najkraći i najbolji put do uzvišenog Allaha tebareke ve taala. To su tri stvari. Da je objava došla do svakog naroda. Koja objava? Koja objava? Ista. Isto. La ilaha illallah. Nije se mijenjalo. Od Adem alaihi salam do Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. La ilaha illallah. Da je vjera svih poslanika jedna. Veliko pitanje, to je da se obožavanje Allaha ne ostvaruje drugačije osim sa nijekanjem taguta. U tom smislu značenje govora: فَمَنْ يَكْفُرْ بِالْتَاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ. Pa ko zaniječe taguta, a povjeruje u Allaha. Šta je tagut? Sve ono što se obožava mimo Allaha. Malo. Sve ono u čemu se prelazi granica. Što liči na obožavanje. Dakle, što liči na obožavanje? Voliš i mrziš radi toga, to je tvoj tagut. To je tvoj tagut. Voliš nekoga i mrziš nekoga radi te stvari, to je tvoj tagut. Ti si ga uzeo za taguta. Prelaziš mjeru. Mobitel uzmeš i prođe ti namasko vrijeme. Tagut. Prešao si mjeru po pitanju toga. Prešao si mjeru po pitanju svog mobitela ili tome slično. Dakle, svaka stvar koju čovjek prelazi mjeru, može mu biti tagut.
Veličina značenja tri jasna ajeta u suri El-En'am od prvih generacija Selefa. U njima se tretira 10 pitanja, prvo je zabrana širka. Dakle, uzvišeni Tebarek ve Teala spominje stvari, velike stvari, krupne stvari, prvu stvar spominje zabranu širka. Jasni ajet u suri Al-Isra, u njemu se tretira 18 pitanja, ali Allah je otpočeo govorom i ne stavljaj uz Allaha Boga drugog, pa da sjedneš pokuđen i ostavljen. 12. Upozoravaj na oporuku Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na samrti, spoznaja prava uzvišenog Allaha prema nama, spoznaja prava ljudi prema njemu kada izvrše svoju obavezu prema nama, prema njemu. Dakle, kada izvršimo obaveze sa kojima nas je on, tebareke ve teala, zadužio, od namaza, posta, zekata, hadža i drugih stvari koje nam je on, tebareke ve teala, naredio, mi imamo pravo kod njega da usto, ako ne budemo širk činili, imamo kod njega pravo da uđemo, da nas on uvede u džennet. U suprotnom, ako dođemo sa namazom, dođemo sa postom, dođemo sa zekatom i drugim stvarima, draga moja braćo, ukoliko budemo činili širk uzvišenom Allahu tebareke ve teala, to naša djela će biti heba'en mensura, poput prašine koju ne vidimo. Uzvišeni tebareke ve teala će ta djela pretvoriti u prašinu. Dakle, prašinu od koje nikakve koristi nećemo biti, naravno, ako mu se ne pokajemo prije nego što preselimo. Da ovo pitanje ne poznaje većina ashaba. Dakle, većina ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije poznavalo ovu stvar. Dakle, ovo pravo uzvišenog Allaha tebareke ve teala prema nama i naše prema njemu. Dopušteno skrivanje znanja radi općeg dobra. Dopušteno skrivanje znanja radi općeg dobra. Danas čovjek ne može ništa u njemu ostati. Sve mora reći. Znanje je, vallahi, dozvoljeno sakriti. Ebu Hurere, radijallahu ta'ala, šta kaže? Šta kaže Ebu Hurere? Kaže, da ja pričam vama sve ono što znam. Kaže, vi mi glavu otkinuli. Kome to govori? Tabinima i ashabima. Da vi znate ono što ja znam, što krijem od vas, kaže, vi mi glavu sada otkinuli. Danas čovjek ne može ništa sakriti. I zbog toga je, draga moja braća, od priznatih usulskih pravila, nije sve što znaš ono što se mora reći. I ono što sačin treba izaći u javnost. Nije sve ono što znaš ono što treba da izađeš u javnost. Nešto je, draga moja braćo, stvoreno i učinjeno da bude samo za tebe. Ili za manji i uži skup ljudi. Zamislite ovdje, sada ja spomenem jedan kuranski ajet ili jedan hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji će 80% vas shvatiti pogrešno. 20% će ostati zatečeno. Šta je ovo? Prvi put čujem ovaj hadis. Bez da vam ga pojasnim. Da li je to ispravno? Možda ću neke od vas tim hadisom odvesti u nevjerstvo. Inna Allahe halaka Adama ala suratihi. Uistinu je Allah stvorio Adama po svom liku. Kakav je Allah? Kakav je Allah? Kakav je Allah na osnovu ovog hadisa? Braćo, neko znanje zahtijeva podrobno pojašnjenje. I neko znanje zahtijeva da bude sakriveno. Da ga čovjek ne iznosi. Da ne izlazi s tim u javnost. Danas optužiti ljude da skrivaju znanje zbog novca je optužba sa kojom treba stati pred uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Treba Allahu dževab dati ako to bude istina. A kamo lako je to laž? Efela šakaktan sadrhim. Zar si otvorio njihova prsa pa znaš da skrivaju to zbog para? Šta je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Zar si otvorio njegovo srce pa znaš da to radi zbog toga? Kamo sreće da šute? Kamo sreće da šute? I kamo sreće, draga moja braćo, da se mi na društvenim mrežama naučimo da šutimo?
ko si ti da komentarišeš i ko si ti da spominješ i jedan hadis od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Da li imaš nekoga od šehova koji su ti dozvolili da širiš Allahovu vjeru? Da pričaš o Allahovoj tebareke ve taala vjeri? A kamo li da spominješ ovog ili onog po lošem? Da optužuješ čovjeka da... Velika i krupna stvar, draga moja braća. Čuvajte se ove stvari. Wallahi, ako ne budete ovdje sjedili, sada vam otvoreno kažem, ako ne budete ovdje i na ovakvim mjestima, nije predamno tako me Allah, ja sam ovdje, smatram sebe, evo, šerijat je tu. Wallahi, moje znanje s njegovim se može porediti. Znači, čovjek je za mene, je latlanski, možda je moje jezero, nešto. Ako na ovakvim mjestima ne budete sjedili, gdje se uči Allahova tebareke ve taala vjera, Allah će vam zapečati srca i iskušat će vas komentarima na Facebooku. Iskušat će vas da slušate YouTube šejhove, Facebook šejhove, koji uđeš, vallahi, nema nijedno video predavanje, nijedno audio predavanje. Njegova dava se svela na par statusa. Kratki statusa koji moraju izbaciti i biti izbačeni velikim slovima. Jel u red, uđeš na profil i listaš, sve su krupni statusi. U četiri riječi. Rekao je šej taj fulan, ibn fulan, ebu ova, ebu onaj. Ili samo ime, Allah je najveći. I potpis dole. I sad dole treba da ja kažem, vau. Vau, šta si rekao? Allahom, to će biti razlog da ćeš skrenuti sa pravog puta. Da ćeš popustiti u Allahovoj tebareke ve ta'ala vjeri. I ovdje sam spomenuo da oni koji redovno sjede ovdje, a pogotovo kada se družimo na arapskom jeziku ili na halkama Kur'ana, vallahi, nećeš i vidjeti da komentarišu. I nećeš i vidjeti da ružno govore o islamskim učenjacima. Nego čovjek koji se udalji, koji zastrani, počne da priča i otvori, pusti svoj jezik da govori o islamskim učenjacima. I ovdje sam spomenuo, tako mi Allaha, i tako mi Allaha, kada bi šejhovima, oni koji govore ružno o dajama, kada bi im šejhovima poslali njihove govore i rekli, ovaj je pred tobom učio i ovaj od tebe prenosi, da li mu ti odobravaš ili da li mu ti aminuješ na ovaj govor i na ove optužbe, vallaj, ti šejhovi bi se prvi odrekli takvi. Šejhovi nas tome nisu učili. Šejhovi nas nisu učili da ružno govorimo o svojim kolegama. Nego su nas učili na zajedništvo, na odgoj, na tajno savjetovanje, lijepo savjetovanje, mudro pozivanje svog naroda u Allahu tebareke ve taala vjeru, prešućivanje nekih stvari ako to vodi slozi. Jer je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem prešućivao i nije spominjao imena munafika kako nevjernici ne bi rekli, evo, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ubija svoje sledbenike. Ovo je ono što smo učili i ovo je ono kako ćemo se ponašati. A onaj ko želi konfliktnu davu, imaće nas i mene prvo kao neprijatelja. Neprijatelja u govoru, pisanju i ako treba u nečemu većem. Molim uzvišenog Allaha, nisam završio ovo. Da ovo pitanje pozna, dopušteno skrivanja znanja radi općeg dobra. Dopušteno je sakriti nešto. Da ne kažemo ovdje pred vama. I da vam nikada to ne iznesem. Nikada da vas tom znanju ne podučim. Poželjenost obveseljavanja muslimana onim što ga raduje. Da obraduješ svog vrata muslimana. Wallahi, braćo, danas nam toga fali. Danas nam toga fali. Da obraduješ čovjeka. Da mu daš poklon. Da mu se nasmiješ. Ili tome je slično. Dakle, da pokloniš ono što voliš. Danas mi poklanjamo ono što preziremo. Ono što nam smeta u kući. Imam stari mobitel da ga poklonim. Imam ovo tene iznosane da ih poklonim. Majicu raskinutu da je poklonim. Hranu ne sviđa mi se da je poklonim. Hrane ostalo da je poklonim. Ovo je suprotno uputi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da daš ono što voliš. Da obveseliš muslimana.
ashabi Allahu poslanika sallallahu alaihi ve sellem su davali, draga moja braćo, ono što im je bilo najdraže. Ono što im je bilo najdraže. Nego je dobročinstvo da udjelite ono što vam je drago, ono što volite. Pa kada su čuli ashabi, udjelili su ono što je najdraže. Što su imali najdraže. Imali su vrtove odmah uz džamiju Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iako su imali vrtove i mimo blizine Allahu poslanikove džamije, mogli su te vrtove koji su dalje i dati u sadaku. Ne, davali su ono što je najvrednije i najljepše i najdraže njima. Dakle, ono što ti je najdraže. I ovdje moramo bukvalno shvatiti ove tekstove. Ono što ti je najdraže da to daješ. I ovako su shvatali ove kuranske ajete i zapovjedi naši dobri prethodnici. Pa sada čovjek voli recimo kolu ili koktu. Da pokloni koktu. Ja to volim. Omer ibn Abdulaziz, rahimahullah ta, prenosi se da je volio šećer. Da je volio šećer. Imao jedno, mogao udjeliti šta želi. Ne, hoda ulicom i dijelio šećer. Pitao ga, zašto to radiš? Kaže, ovo ja volim. Kaže, ovo ja volim, kaže, zato ja udjeljem ovo. Zato što ja to volim. Voliš miris, udjeli miris. Pokloni miris nekom. Pokloniš nekom, obraduješ ga sa mirisom. Strah od oslanjanja na širinu Allahove milosti. Strah na oslanjanje na širinu Allahove milosti. Govor upitan onome što ne zna, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Draga moja braćo, mi smo eksperti za sve postale. Mi sve znamo. Ne postoji stvar da mi ne znamo o njoj više od naše kolege, više od učenog ili tome slično. Gdje je sunnet da kažeš Allah i njegov poslanik najbolje znaju? Allah najbolje zna, ne znam tu stvar. Ima Malik, 100 pitanja na 5 odgovori. Danas mi od 100 pitanja na 105 odgovorimo. Dodamo još, mislio si možda i ovo pitati pa da te pojasnim. Sve znamo, gdje smo učili. A mi smo enciklopedije znanja. Šta bi bilo da smo živjeli u vremenu imama Ahmeda? Ne bi se znalo za imama Ahmeda. Spomnjao bi se Serda, spomnjao bi se dopuštenost kvalifikacije ljudi u smislu određivanja nekih da se bave naukom. Dakle, da se bave naukom. Ti si za nauke, ti si za ovo. Vidiš, čovjek nije za tog posla, stavi ga na neku drugu poziciju. Dopuštenost stavljanja osobe da jaše pozadi na životinji. Allah, poslanikova sallallahu alaihi ve sellem skromnost, jer je jahao na magarcu sa još jednom osobom iza sebe. Nije bio ho. Ti sjedi, hodaj pored mene, a ja ću jahati. U tome je slično. Vrijednost Muaza ibn Džebela radijallahu ta'ala, veliko značenje ovog pitanja. Da smo stvoreni, draga moja braćo, samo radi robovanja i obožavanja njega, tebareke ve ta'ala. Sljedeće poglavlje jeste poglavlje o vrijednosti tevhida i koje grijehe briše. Uz Allahu tebarek ve ta'ala pomoć nastavljamo sljedeći četvrtak. Molim ga tebarek ve ta'ala da ono što smo kazali bude dokazan za nas, a ne protiv nas. Molim ga da nas okupi u džennetu kao što nas je večeras okupio ovdje. Wa ahiru da'wana en alhamdulillahi rabbil alamin. Ako neko ima